Dobro vam večer u Dnevniku TV 1. Odluka direktora Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine o popisu izazvala je burnu raspravu u parlamentu Bosne i Hercegovine. Zastupnici SNSD-a predložili su da Vijeće ministara informira parlament o odluci direktora Agencije. Ovaj prijedlog nije dobio podršku parlamentaraca, nakon čega su SNSD-ovci iznijeli svoje, a iz SDS-a svoje prijedloge za naredni korak. SNSD je stava da će dobiveni rezultati popisa biti netačni. Zbog toga su tražili da o popisu raspravlja Vijeće ministara i parlament. Imali smo situaciju da stranke iz Federacije BiH ne podržavaju našu inicijativu da se o ovom pitanju raspravlja prethodno u Savjetu ministara, a kasnije u parlamentu. Ovdje je potpuno jasno da se Federacija BiH, politički subjekti iz Federacije BiH, pitaju SNSD traži da se i Republika Srpska pita. U SNSD-u su, kaže Košarac, svjesni da je ovo uslov kako bi aplikacija za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju bila prihvaćena. Ali, uprkos tome, pozvao je ministre Saveza za promjene da ne učestvuju u radu Vijeća ministara i podsjetio ih kako je to SNSD radio prethodnih godina. Nema odlučivanja, tako bi SNSD se ponašao. Ne bi bilo odlučivanje u Savjetu ministara, ne bi bilo odlučivanje u parlamentu, dok ovo pitanje ne riješimo. Zato ih pozivam da prihvate koncept koji je Republika Srpska, odnosno SNSD, 8 godina kreirao ovdje u ovim institucijama da se Republika Srpska pita. Vrlo je teško odgovoriti na to pitanje da li neke stranke nisu za realizaciju evropskog obaveza na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Ali je činjenica da svojim djelovanjem neke od tih stranaka onemogućavaju realizaciju onoga što je obaveza svake države na svom putu ka Evropskoj uniji. Ministar Saveza za promjene Mirko Šarović istakao je da je na potezu Zavod za statistiku Republike Srpske. Tačnije, vlada Republike Srpske bi trebala dati instrukcije Entitetskom zavodu za statistiku. Savjet ministara po zakonu nema direktne nadležnosti kada je u pitanju popis stanovništva i zbog toga se ovo pitanje nije našlo na dnevnom redu sjednice Savjeta ministara. Ako je odluka nezakonita, protiv nezakonite odluke, sigurno postoji pravni lijek da se ona ospori. Krajnje je vrijeme da prestanu sve politizacije oko popisa, naglasio je Šefik Džaferović. Njegov stranački kolega Sadik Ahmetović poručio je zastupnicima koji misle da je prekršen zakon da podnesu prijavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Parlament ne treba da raspravlja o pitanjima koja se tiču postupaka koji se vode kod sudova, postupaka koji se vode kod nadležnih organa uprave. Ovo je neka vrsta upravnog postupka kojeg vodi Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine. Neko danas misli da može raspravljati što kiša pada ili zašto sunce ne grije i tako dalje. Međutim, odluka od strane direktora, odnosno Agencije za statistiku, je donesena temeljem zakona. Direktor je učinio sve da se dođe do kompromisa, ali s obzirom da to nije bilo moguće, donio je odluku u skladu sa zakonom, istakla je Krišto. Ta odluka, kaže, validna je sve dok je na snazi zakon o popisu. Na koncu, sve osim zakona što se tiče popisa je tehničke, a ne političke prirode.